Sedmi slučaj zaraze infekcije koronavirusom na području opštine Prnjavor je muška osoba srednje životne dobi koja je od početka februara bila na bolničkom liječenju u Tuzli, a od 31. marta u Univerzitetskom kliničkom centru Banja Luka potvrdio je ovo načelnik opštine Prnjavor i komandant opštinskog štaba za vanredne situacije Darko Tomaš. Zadnja dva dana je testiran, danas smo dobili rezultate da je pozitivan i ova osoba nije ostvarivala kontakte na teritoriji naše lokalne zajednice s obzirom da, kažem da se još negdje od februara mjeseca nalazila u klinici u Tuzli. Tomaš je istakao da će Republičkom štabu za vanredne situacije biti upućena inicijativa kada je u pitanju pomoć kod obezbeđenja potrebnih dozvola za dolazak Prnjavorčana koji borave u inostranstvu, a koji bi narednih dana trebali doći zbog isteka radne ili boravišne dozvole. Mi iz lokalne zajednice nemamo mogućnost da organizujemo prevoz preko Slovenije, Hrvatske, Austrije, ali sigurno da naša republička vlast preko prije svega predstavništava Republike Srpske u inostranstvu može da riješi ovaj problem i u tom kontekstu jeste i ovaj naš apel. Ono što mi ispred opštinske uprave možemo pomoći snositi troškove prevoza naših sugrađana, znači mi možemo organizovati autobuse koji će iz Prnjavora otići tamo gdje ljudi borave i da ih dovezemo ovdje sve u grupi. Svi pojedinci i organizacije koje žele pomoći ugroženom stanovništvu u vrijeme pandemije neophodno je da se javi Crvenom krstu u Prnjavoru, naglašava načelnik opštine. One korisnike krajnje određuje prije svega Centar za socijalni rad Prnjavor i naravno uz podršku boračke organizacije opštine Prnjavor. U tom kontekstu mi iz lokalne uprave smo tu da pomognemo, da obezbijedimo logistiku, a sve ono što je potrebno u smislu obezbeđenja, ajmo reći, volontera, svega onog krajnjih korisnika, to prepuštamo institucijama koje su za to nadležne i koje imaju prave evidencije. Prema jutrošnjem izvještaju Doma zdravlja Prnjavor, pod zdravstvenim nadzorom na području opštine Prnjavor nalazi se 147 osoba.